Snabdjevanje električne energije u Republici Srpskoj je podijeljeno na javno snabdjevanje pod kojim se podrazumijevaju građani Republike Srpske, gdje regulatorna agencija određuje cijenu električne energije, i na tržišno snabdjevanje koje obuhvata kupce na 10, 35 i 110 kilovoltnom naponskom nivou kojima cijenu određuje tržište. Znači, u cijeloj Republici Srpskoj imamo 1174 kupca, i moram da saopštim da je Elektroprivreda Republike Srpske kao snabdjevač uspješno potpisala 1165 ugovora. Do sada nismo potpisali ugovore sa 9 subjekata i znamo da su 2 subjekta našla drugog snabdjevača koji se nalaze u Republici Srpskoj. Znači, možemo da konstatujemo da je Elektroprivreda Republike Srpske nastavila snabdjevanje 99,23% industrijskih potrošača, odnosno potrošača na 10, 35, 110 kW naponskom nivou. Petrović je naglasio da je ovo posljednji trenutak za otvaranje tržišta. Postojala je mogućnost da ovo tržište proradi 1. januara 2016. godine, međutim to nije urađeno ni do danas. Ja moram da kažem da Elektroprivreda Republike Srpske je na taj način subvencionisala industrijske potrošače, moram reći, preko 100 miliona konvertibilnih maraka, samo zato što nije povećavala cijene u odnosu na ovu današnju cijenu koju smo mi ponudili kupcima. Kada su u pitanju cijene, napravljena je poslovna politika Elektroprivrede Republike Srpske, gdje su na svoj način kao državno preduzeće napravili 6 kategorija, u kojoj su svrstana 1174 kupca. Naša najveća cijena ponuđena dijelom ovih kupaca jeste 50 evra, to mogu da kažem, a najniža je 35 evra, s tim što je kod ovih 960 kupaca, kod kojih nije mijenjena cijena, ostala cijena 31,23 evra. Petrović je rekao da je veoma bitno da se shvati da je električna energija roba kao i sve ostale i da je to trenutno postala isključivo za industrijske kupce, a da će narednih godina to postati i za domaćinstva. Te dodao da su i današnje cijene ispod proizvodne cijene Elektroprivrede Republike Srpske. Sad se pitamo kako može da opstane. Pa zato što imamo izvoz, pa nadomjestimo tu subvenciju. Ali što bi to radilo? Zar ne bi bilo bolje da iz izvoza finansiramo investiciju? Kada je sve u okruženju tržišno, zašto ne bi bila električna energija? Jer prosto mi se borimo da naš proizvod bude tržišan i vjerujem da ćemo narednih nekoliko godina postići tržišne cijene. Nije nam žurba kada se držalo toliko godina ispod tržišta cijena, kada se držala cijena električne energije za konzum Republika Srpska ispod proizvodne cijene Elektroprivrede Republike Srpske, onda možemo još ovih par prelaznih godina izdržati sa povoljnim cijenama. Elektroprivreda Republike Srpske je posljednja elektroprivreda na Balkanu koja je uvela tržišno snabdijevanje. Cijene u okruženju su mnogo veće, međutim Petrović smatra da će i Elektroprivreda Republike Srpske postepenim podizanjem cijena doći do tržišnih cijena. Što se tiče kupaca van Republike Srpske, cijena je isključivo tržišna i ona dostiže vrijednosti više od 60 evra.